Liste Bošnjačka stranka, Rafet Husović, naša snaga, kandidat za poslanika, dr. Nedžad Drešević. Dobro večer. U ime Bošnjačke stranke, gospodine Dreševiću, iz vašeg ugla sa dosta iskustva, šta kažete o ovoj temi? Ja ću na početku kao zdravstveni radnik uputiti prvo apel svim građanima koji učestvuju u saobraćaju u Crnoj Gori na oprez, jer smo zaista u zadnjih dvije nedelje imali puno žrtava. Pridružujemo se naravno svi tom apelu. Uvaženi građani Crne Gore, s obzirom na stanje u kakvom se zdravstveni sistem nalazi, u kojem su nezadovoljni i zdravstveni radnici i pacijenti, buduća vlada posebnu pažnju mora da posveti unapređenju ovoga sistema. Prije svega neophodno je izdvajanje više financijskih sredstava iz državnog budžeta za zdravstvo. Potrebna nam je zdravstvena zaštita koja je dostupna svim građanima, nezavisno od njihovog socijalnog položaja i materijalne mogućnosti. Lokalna samouprava mora da preuzme odgovornost u sufinansiranju zdravstva. Rekonstrukcija postojećih objekata od KBC-a do seoske ambulante. Znamo da su dijelovi KBC-a još uvijek iz vremena kralja Nikole. Potrebna izgradnja novih zdravstvenih objekata. Domove zdravlja ojačati sa stacionarima i pratećim specijalističkim službama. Moderna medicina zahtijeva nabavku nove opreme. Evropski standard je 7 godina, kod nas je oprema starija od 15 godina. Poseban budžet za skupa liječenja i rijetke bolesti, edukacije i očuvanje kadra. Nama treba jako puno kadra. Bez rješenja stambenih pitanja, brža rješenja stambenih pitanja radnika mora biti među prioritete naredne vlade. Hvala, imaćete minuti u narednom krugu da nastavite. Bošnjačka, gospodin Kovačević, imam drugi dio emisije, gospodin Drešević ima svoj minut, izvolite. Evo, ja ću nastaviti. Znači, bolji uslovi rada, nagrađivanje zaposlenih prema zaslugama bi trebalo predstavljati dodatnu motivaciju za sve zdravstvene radnike. Mislimo da bi to uticalo na kraću listu čekanja. Sad ću se vratiti na jednu reformu, prvu u zdravstvu koja je urađena, a to je reforma stomatologije. Reforma koja nije pitala struku, upozoravali su, međutim, po svaku cijenu su ušli u reformu stomatologije. Samo treba poslati jednu kameru na polikliniku tu i vidjeti kako izgleda stomatologija posle 9 godina. Krenuli smo sa 5,5 miliona budžeta i sa brojem pacijenata prije 9 godina. Danas je budžet 3,6 miliona i oko 25.000 pacijenata više. Neću govoriti o cijenama, jer to je smiješno. Vađenje koje je kod privatnika 150 eura, teško, hiruško, fond nama plaća 6 eura, ja mislim. 6 eura, 6,20 možda. Dobro. Gospođa Zoranjitane Drašević, izvolite vaše vrijeme, Bošnjačka stranka. Znači, da bi zdravstvo funkcionisalo, treba puno para. Sa ovolikim budžetom čini mi se da treba biti mađioničar pa organizovati zdravstvo. Ja ću samo navesti jedan primjer. Bili smo u demokratska škola s ovim gospodinom Ravnićem u Norvešku. Bili smo gosti u Lillehammer. Gradić 25.000 stanovnika, koliko Golubovci. 200 miliona je budžet gradića od 25.000 stanovnika. Kako izgleda i kako funkcionišu, mi bi to organizovali sa jedno 5 miliona. I nametnulo se pitanje gdje troše tolike pare. Ljudi su nam rekli 75% toga budžeta ide na školstvo i na zdravstvo. Ali su za to ukinuli 200 opština, pored toliko para, koliko novca, koliko ima Norveška, ukinula je 200 opština. A mi bi zatvarali bolnice, ali bi otvarali opštine. U Lillehammeru ima manje službenika nego u Tuzima i u Golubovcima. Ali mi bi svi da kolčimo i da pravimo opštine. Oni su zatvorili opštine, ali su za to pare uložili u zdravstvo. I tamo se ne može desiti da službenik u lokalnoj upravi ima 3 plate jednog doktora. Kod nas je to više. Hvala vam najljepša. Gospodja, nemate pravo. Gospodine Dreševiću, vaših minuta, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite na mene, su pravila takve, gospodine. Znači, bolje zdravstva bez više novca nema. Složili smo se, mi bi imali ideja kad bi bilo novca. Ja ću samo da predložim zdravstvenim ustanovama
pošto sam ja to iskoristio, Turska je zemlja u kojoj je medicina na jedan zavidan nivo, zaista. Turska je zemlja koja svake godine 50 studenata stipendira iz Crne Gore na raznim fakultetima po Turskoj. Ja sam bio u ekipu stomatologa koji smo bili na edukaciju o njihovom, znači, trošku, to je bila donacija u Ankari. Bili su pulmolozi, bili su ginekolozi, bili su hirurzi i samo je ovo predlog ustanovama da iskoriste tu mogućnost i da bar, jer mislim da su spremni da tu edukaciju pruže kao, kao donaciju. Da bar završimo nešto bez novca. Hvala najljepša, gospođa Zoranić. Hvala vam. Hvala vam, Bošnjačka stranka i gospodin Drešević, poruka za kraj. Uvaženi građani Crne Gore, 16. oktobra, za bolje zdravstvo, za stabilnu Crnu Goru, za Crnu Goru u Evropskoj uniji, za Crnu Goru u NATO-u, za našu Crnu Goru. Na izborima za okružite broj 14, naša snaga, Bošnjačka stranka, Rafet Husović. Hvala vam.